Oko 80 biciklista iz cele Srbije nadmetalo se u 13 uzrasnih kategorija na poslednjem takmičenju u ovom sportu u ovoj sezoni. Trke kupa vožene su kroz Borovu šumu na stazi na 4. kilometru koja je prilagođena biciklistima svih uzrasta. Poslednji kup Srbije je Pirotski Ćilim za 2020. godinu. Ovom trkom praktično zatvaramo sezonu za 2020. godinu. Učestvovalo je oko 80 takmičara. Uspešni su bili i pirotski biciklisti. Osvojili su 8 medalja. Od mlađih kadeta je treći stigao Andrija Naunović. Nova pirotskih biciklista, prvi je stigao Aleksandar Džunov sa izuzetnim vremenom, drugi je stigao Miodrag Naunović i treći je stigao Igor Latković. U kategoriji CFA prvi je stigao Miloš Ivanović, drugi je stigao Đorđević Bratislav i treći je stigao Predrag Ivanović. U kategoriji juniora Đorđe Stevanović osvojio je srebrnu medalju. Pirotski klub ima 15 licenciranih takmičara od oko 40 članova. Situaciju na stazi iz minuta u minut pratili su radioamateri, među kojima su bili i najmlađi članovi Pirotskog radio kluba. Imamo bazu i 10 pozicija sa kojih naši članovi javljaju bilo šta se desi u vezi trke, da li je problem sa nekim biciklistom, da li je problem sa stazom, da li ima nekog zagušenja i eto, to je ta neka naša podrška u ovoj trci. Organizatori takmičenja su Biciklistički klub Bajkem, Biciklistički savez Srbije, Grad Pirot i Turistička organizacija Pirot uz podršku radioamatera, odreda izviđača Stara planina i drugih sponzora.